U opštoj bolnici Pirot u posljednje tri nedelje sa pogoršanjem epidemiološke situacije u Pirotskom okrugu povećao se i broj hospitalizovanih pacijenata sa COVID infekcijom. U posljednjih mjesec dana u jednom trenutku je na hospitalnom lečenju bilo 63 bolesnika, sada se broj pacijenata kreće oko 50. Novina je što COVID infekcija ne štedi ni mlade ljude. 27 su na kiseoničnoj potpori, 7 pacijenata su na mašinama, imamo 5 na high flow i 2 intubirana pacijenta. Svi ti pacijenti koji su na mašinama su u teškom stanju. Naši radnici i lekari i sestre daju sve od sebe da probamo da spasemo što možemo više ljudskih života. Juče nismo imali ni jedan smrtni ishod. Ono što je zanimljivo je da, na primjer, nama najstariji pacijent danas u bolnici je 32. godište, a igrom slučaja po prvi put imamo pacijenta mlađeg od 2000. godište. Juče primljena devojčica 2001. godište sa obostranom uhu pluća. Petrović kaže da imaju dovoljno lekova i neophodnih sredstava za rad, ali da ukoliko dođe do povećanja broja teških pacijenata, može biti problema sa nedostatkom opreme. Za sada smo na nekoj ivici jer nam je trenutno aktivirano 7 mašina, a mi imamo na raspolaganju 11 mašina. Podneli smo zahtev za dodatne 2 mašine. Nadamo se ako situacija bude se pogoršala da ćemo dobiti saglasnost iz Direkcije Republičkog fonda za još te 2 mašine. Sve moguće lekove koje se koriste u Srbiji imamo, na snazi je protokol 11 koji se primenjuje u opštoj bolnici Pirot. Naš osoblje je kompletno upoznato sa tim protokolom, imamo i tablete i injekcije, sve ono kažem što nam treba i ono što je jako bitno, domovi zdravlja su dobili saglasnost Ministarstva zdravlja da počnu i oni da daju lekove blagovremeno u prvi 5 dana po pojavi simptoma. I dalje je van sistema određeni broj zaposlenih zbog bolesti i kontakta, ali i angažovanja u COVID bolnicama u Srbiji. U bolnici su trenutno aktivne 3 COVID jedinice na 4. spratu. Ukupno imamo 11 pozitivnih izvršioca i imamo 5 izvršioca koji su u izolaciji zbog članova porodice. Pored timova koje dajemo na vakcinalnom punktu kao ispomoć domu zdravlja, mi imamo jednu ekipu od 3 lekara koji su permanentno u kliničkom centru u Nišu. U zadnjih 3 nedelje, od kako je krenula ovaj novi talas, mi imamo po jednog lekara i po 5 medicinskih sestara u Batajnici. Ljudi se smenjuju na 2 do 3 ciklusa zbog fizičkog opterećenja. Iako je rad u opštoj bolnici usmjeren na COVID zonu, kompletna dijagnostika u ovoj zdravstvenoj ustanovi funkcioniše. U proseku imamo između 85 i 105 pacijenata u zelenoj zoni na dnevnom nivou u zavisnosti od priliva. Operativa je malo smanjena iz 2 razloga, zato što čuvamo mašine jer ne smemo da zarobimo mašine ako budemo nekog operisali, ali se trudimo da kompletna onkologija, kompletna traumatologija i sve ono što je akutno bude zbrinutno. Porodilište je za sada zaštićeno i ulažu se maksimalni napori da bude bezbedna zona za trudnice, porodilje, novorođenčad i osoblje. Za prva 3 mjeseca ove godine obavljeno je 120 porođaja i nije bilo COVID pozitivnih beba i majki. Prema podacima iz ATD COVID ambulante, kaže Petrović, trenutno je jedna trudnica u 6. mjesecu trudnoće primljena sa COVID-om.